Iz Federalnog saveza strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije ističu da je apsurd da u nekim dijelovima federacije imaju reprezentativnost i priznati su, a u nekim kantonima nisu, pa im je onemogućeno da učestvuju u donošenju kolektivnih ugovora o radu i kroz to da se bore za prava svojih članova. Rješenje problema reprezentativnosti ovog saveza traženo je i na protestima ljekara u maju, a do njega se pokušalo doći kroz izmjene zakona o radu. Zahtjevi su ponovljeni tokom današnjeg polusatnog štrajka, koji je više imao simboličan karakter. Mi faktički postojimo negdje oko pa skoro i 10 godina u pojedinim kantonima i mi smo se osnovali upravo iz potrebe da se status doktora medicine i stomatologije u federaciji konačno definiše. Znači, sindikat djeluje i funkcioniše od 2015. godine, kako je novi zakon o radu uveo pojam reprezentativnosti. Naš je status i djelovanje i pregovaranje o kolektivnim ugovorima doveden u pitanje. Znači, mi tražimo da se konačno riješi ovaj naš status. Neujednačene odluke sudova dovele su do toga da su federalni sindikat kao i sindikati u Tuzlanskom i Sarajevskom kantonu izgubili reprezentativnost. Slično se kasnije desilo u Posavskom kantonu nerazumnom odlukom vlade, navode iz Federalnog saveza. Inicijativa prema federalnom parlamentu je krenula za izmjene i dopune ovoga zakona. Mi pokušavamo naravno i prema vladi federacije da idemo sa ovim zahtjevima i da se ovo konačno u zakonu uvede ova izmjena koja će naš status konačno definisati. Kao što i sve ovdje kod nas ide prilično sporo, ova inicijativa je dobra. Cilj je da se zadrže ljekari u javnozdravstvenim ustanovama. Na kraju krajeva to naši pacijenti treba da znaju da je ovo nešto što je i u njihovom interesu. Da javno zdravstvo ostane jako, da imamo doktore koji su specijalisti i iskusni. Ljekari i stomatolozi prema riječima naše sagovornice ne odlaze samo u inostranstvo, već i privatne zdravstvene ustanove gdje su plaće veće. I predsjednik sindikata doktora medicine i stomatologije federacije Rifat Riad Zaid upozorio je da nam bez zakona o reprezentativnosti koji je trebalo da bude donesen prije 2 godine prijeti potpuni nestanak i doktora i zdravstvenog sistema.